Poštovani gledalci, dakle danas Turski Dijanet, njihovo predstavništvo u Bosni i Hercegovini ispred ambasade i Turske Republike, posjete gradu Zenci. Jedan od razloga posjete su podjela i ramazanskih paketa, prehrambenih paketa porodicama koje su u potrebi, svakako i onim ljudima koji su postači. Mi ovdje danas ovu podjelu vršimo prvenstveno u Zenci sa Jasminom Imamovićem i njegovom organizacijom Mostovi prijateljstva, koja sa Turskom svakako ima jake veze. A naš gost su danas ovdje, pa evo ja ću zamoliti Samede samo da nam predstaviš ko su gosti u stvari, ko je danas gost u Zenici. Dakle, danas su predstavnici Ureda savjetnika za vjerska pitanja ambasade Republike Turske. Moje ime je Samedo Merdić, a sa mnom je predstavnik također iz Ureda savjetnika za vjerska pitanja, Gökhan Aksan. Samo mi kaže ukratko šta je konkretno danas, šta imate danas, koji vam je danas projekat? On će pitati. Türkiye Diyanet Vakfımız ve Diyanet İşleri Başkanlığımızın katkılarıyla her yıl Ramazan ayında gönül coğrafyamızda iftar sofraları, iyilik sofraları kuruluyordu. Ama bu sene maalesef pandemi, Covid-19 salgını nedeniyle bu defa Boşnak kardeşlerimize, İşte ülkemizdeki hayırseverlerimizin ve vakfımızın aracılığıyla gönderilen işte Ramazan paketleriyle onları iletmek üzere bugün Zenica'dayız. İşte daha sonra Kakaniye geçeceğiz. Daha sonra Kiselyak'ta, Bursabaşı'da, Mostar'da ve Srebrenica'da Boşnak kardeşlerimizle birlikte olacağız. Böylelikle de milletimizin emanetlerini yine Boşnak kardeşlerimize bu Ramazan'da da bir Ramazan hediyesi olarak, bir bayram hediyesi olarak iletmek üzere sizlerle birlikteyiz. Ukratko, dakle, kao i svake godine, dakle, Diyanet Vakuf Republike Turske i Prijestništvo vjerskih poslova Republike Turske sa braćom Bošnjacima dijeli radost Ramazana uz iftare, uz prigodne, dakle, bajramske pakete. I ove godine, obzirom da imamo, dakle, pandemiju, iftare nismo mogli organizirati, ove godine dijelimo, dakle, pakete sa našom braćom. Danas smo u Zenci, ovdje, dakle, dijelimo te pakete. Poslije ovoga ćemo prijeći u Kakanj, zatim u Kiseljak, Busovaču, u Mostar, u Srebrenicu, dakle, da više gradova da podijelimo. Dijelimo, dakle, evo i ramazanske i bajramske dane sa našom braćom Bošnjacima. Evo sa nama je ovdje ratni vojni invalid Gazija Ramo Muratović. Jako je bitno da je Ramo jedini čovjek na Balkanu koji se usudio da radi Kur'an na Brajevom za slijepe ljude. Znači, to nije transkripcija, nije prijevod, nego bukvalno pomoć ljudima da nauči arapski, slijepim ljudima da nauči. Vi ste razgovarali malo sa Ramom, pa zanima me kakve utiske imate o tome, da li se može očekivati neka možda i pomoć eventualno onaj Turskog Dijaneta da se ovo završi, jer ovaj projekat već dugo čeka da bude završen. İşte Ramo'yla daha önce konuştuğumuz şey, işte Braille ilk adam, Balkan'da ilk tercüme eden adam. Yani bu konuda belki daha sonra bir ortaklaşa bir şey yapmanız. Tabii ki. Yine Türkiye Diyanet Vakfımızın Hediyem Kur'an Olsun kampanyası kapsamında 2018 yılında 50 bin adet Boşnakça Mealli Kur'an-ı Kerim. Geçen yılda yine 20 bin adet cami boy Boşnakça Mealli Kur'an-ı Kerim dağıttık. Yine Birille Boşnakça tercümesiyle birlikte beraber bir çalışma yapabiliriz. Yine Hediyem Kur'an Olsun kampanyası kapsamında Boşnak kardeşlerimizin de ihtiyaç olduğu takdirde bunu da hizmetine sunmaya hazırız biz. Dakle, mi imamo kampanju Moj poklon je Kur'an u Bosni i Hercegovini. Prošle godine smo podijelili 20.000 komada Kur'ana s prijevodom na bosanski jezik. Pretprošle godine je to bilo 50.000. Također, evo, ja se nadam da možemo i sa gospodinom Ramom, dakle, i sa Braille pismom napraviti jedan prijevod na bosanskom jeziku i ako voda podijeliti ga da se svi ljudi kojima je to potrebno da se okoristi. Zaista nema velikog broj slijepih konačno u Bosni i Hercegovini, a Ramo dolazi iz populacije ratnih vojnih invalida. Mi se vama svakako zahvaljujemo u ime bosanskog, bošnjačkog naroda na današnjoj posjeti, na svemu što do sad radite za Bosnu i Hercegovinu, za naše ljude. A evo, Ramo ćemo samo dati još... Samo ja bih dodao da ovo nije prijevod, mi smo prijevod radili prije 12 godina transkripciju prijevoda na Brajevom pismu Kur'ana. Ovo je sufera i Kur'an arapski tekst, onako kako se uči u namazu, a na Brajici. Jasmin, evo još za kraj. Dakle,
Dakle, zahvaljujem se Mostovi prijateljstva su uvijek na raspolaganju. Hvala našim prijateljima i braću iz Dijaneta. Mi imamo dugogodišnju saradnju. Mi smo na raspolaganju. Drago mi što smo danas posjetili porodce. Dakle, u Mošćanici, u Gorici, posjetit ćemo tokom dana i još u gradskim naseljima. Hvala im još jednom. Vidimo se ako Bog da dogodne. Također mi realizujemo zajedničke aktivnosti za Kurban Bajram. Dijanet je uvijek bio prijatelj islamskoj zajednici, Bošnjacima, Bosni i Hercegovini i uvjeren sam da će oni nastaviti da sarađuju sa svim ovim institucijama i sa nevladnim organizacijama koje sarađuju sa njima. Hvala još jednom. Mi se zahvaljujemo još jednom vama. Molim vas da prenesete selame turskom narodu i našem sultanu. Taj po Erdoganu od bošnjačkog naroda. Toliko od IML televizije iz Zenice. Vidimo se ako Bog da nekom drugom prilikom.